Vijesti iz Istanbula o mogućem uvezivanju autoputeva i brzih cesta nikoga nije ostavila ravnodušnim. Jedne raduje, drugi će da u sve vjeruju tek kad bude konkretizirano na terenu, ali izgleda da dogovor najmanje odgovara Dodiku, jer ako nema razmirica na relaciji Beograd-Sarajevo, utihnuće i njegov ključni adut u predizbornim igrama, nacionalistička retorika. Vrijeme mu je mijenjati priču, a čud teško će biti. Dobro večer, poštovani gledalci. Mreža objavljuje. Otvorene provjere. Zbog falsificiranja tenderske dokumentacije za nabavku mašina za rudnike i probijanja budžeta za rastavljivanje rudarskih igrača, moguće štete po državu milijonske. Zadrugarstvo na poseban način. Oprali više desetina miliona maraka preko leđa države postojećih i nepostojećih studenata. Udobne fotelje za prijavljene, hapšene i optužene. Kako izgleda krajiško udomljavanje sumnjivih kadrova od bolnica do ambasada? Nezakonite nabavke u rudnicima Federacije Bosne i Hercegovine pod lupom su istražitelja i državnog tužilaštva i kantonalnog u Zenici. Za pojedine bi šine i kablovi mogli biti kobne, jer sumnja je pronevjera državnog novca. Milioni koji su izgubljeni namještanjem tendera za rudnike, falsifikovanjem tenderske dokumentacije, favoriziranjem pojedinih firmi na štetu drugih. Provjerava se ko je nabavio rudarska čela sastavljena, pa ih se moralo nanovo rastavljati da bi uopće mogla biti unijeta u rudnik. Zbog sumnjivih spojeva na pojedinim čelima sumnja je da je za barem jedan rudnik nabavljena polovna oprema. Od takvih saznanja sklanjaju inženjere koji se malverzacijama protive, rudari su u strahu da govore, ali izvori ukazuju na sponu banovičkih i bjelosvjetskih mešetara udruženih sa stranačkim uredu za žalbe. Tender za tajne nabavke. Meliha Medić-Škrijelj. Svečano je bilo u oči Dana nezavisnosti prošle godine u rudniku Kakanj. Široko čelo počelo kopati prve slojeve uglja, direktori slavili rudari i više. Počela je moderna era. Dobra priča za rudare, a kako stvari stoje, bolja za braću u biznisu. Jer kada se u posao umiješaju međunarodni mešetari, lokalni moćnici i tenderski karteli, štete su više milionske. I ovo je javna tajna, svi znaju, ali šute, jer iza ovih vrata tvrde nam uvedena je rudarska strahovlada. Iz trećeg pokušaja Kakanjski rudnik je nabavio široko čelo. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine izdvaja 18,3 miliona maraka. 2015. od tri ponuđača izabran njemački Becker Warkop. Od potpisivanja ugovora počinju navodne malverzacije. Recept ustaljen. Jedan od najvećih generatora korupcije u Bosni i Hercegovini jeste sistem javnih nabavki. Iz ovih dokumenata jasno se vidi da je tenderom traženo, a da je Becker Warkop pristao isporučiti široko čelo u dijelovima. Pritome je imao obavezu obučiti radnike za fazu montaže u jami. Širokočelna oprema stiže, ali sastavljena. Po procedurama, po zakonu o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine, radi se praktično o neprihvatljivoj praksi. Radi se o zloupotrebi postupka javnih nabavki. Tender je u samom startu vodio upravo ka tome. Posao je po svaku cijenu morao dobiti Becker Warkop. Saznajemo ključnu ulogu u tome imali su Neva Dikanović, izvršni direktor za proizvodnju u elektroprivredi Bosne i Hercegovine i Viktor Milić, Warkopov zastupnik iz Lukavca. Veza ovog dvojca navodno datira od ranije, jer upravo preko njih nabavljana je značajna količina opreme. Inače, Milić zastupa više poljskih i čeških firmi i uvijek, zahvaljujući vezi sa Ikanovićem, tvrdi naš izvor, ali i sa Mirsadom Kukićem dobija posao. Pokušali smo saznati kako mu to uspjeva, da li se pri tome koristi falsifikovanim dokumentima. Milić telefonski sve demantira, kaže Kukića nije vidio 5 godina, sve naziva izmišljotinama, a onda umjesto da stane pred kameru, gospodin Milić nam u vrijeme montaže priloga dostavlja pisani odgovor pod prijetnjom tužbe. Najavio je takvu i protiv NN osoba koje su u novinarstvu nazivaju izvori. Kompletna dokumentacija koja je predata, predata je u skladu sa zahtjevima iz tenderske dokumentacije, a roba koja je isporučena, isporučena je upravo u skladu sa tehničkim zahtjevima tendera, što se opet sve može provjeriti kod rudnika mrkog uglja. Po ustaljenoj matrici se po zakonu ugovor je ipak potpisan, pitanje je zašto ako je prekršen eliminatorni zahtjev iz tendera.
Dakle, širokočelna oprema mora biti transportovana u jamu Begići Bištrani postojećim sistemom dopreme, odnosno gornjom šinom. U Kakanj stiže delegacija i dogovara se nabavka donje šine. Raspisuje se tender i opet posao vrijedan 2,7 miliona maraka dobija Becker Warkop. Tvrdnje su, šina je sada nepotrebna, nefunkcionalna, ide samo do određene tačke, pa se sve ponovo ručno prebacuje na gornju šinu. U ovom kontekstu, koliko je znači nabavljena oprema koja se ne može koristiti u rudniku, a potrošen je toliki novac, tu je praktično radi se o kriminalu koji neko treba procesuirati u ovoj državi. Kad se sve podvuče, oni to nisu trebali nabavljati. Da se radi o pogrešnoj investiciji upozoravali su inženjeri u rudniku Kakanj od starta kada se sumnjalo u falsifikovanu tendersku dokumentaciju u vezi s nabavkom kablova. Dalje osmočlani tim trebao je izvršiti analizu mogućnosti instaliranja sistema za dopremu donjom šinom. Pet članova odbija potpisati zaključak, oni bliski upravi daju svoju saglasnost pod izgovorom humanizacije rada i pouzdanosti transportnog sistema. Jedan ovakav ili sličan sistem je neophodan za okončanje započete procedure u gradnji kompleksa samohodne hidraulične pograde Becker Warkop u jami Begići Bištrani. Tri dana kasnije pet članova pišu svoj izvještaj, podsjećaju na tenderske eliminatorne zahtjeve i mogućnost žalbe. Upozoravaju da bi se uvođenjem donje šine ugrozio prolaz radnika, ali i rad ostale postojeće opreme. U rudniku je već instalirana oprema za čiji je rad neophodna gornja šina. U planu je nabavka još mašina koje upravo svoj rad zasnivaju na već postojećem sistemu transporta i zaključuju. Obzirom na sve navedeno, smatramo da bi uvođenje bilo kojeg sistema dopreme mimo postojećeg bilo neopravdano. I pored svega, donja šina je nabavljena. Navodno vršen je pritisak na ove inženjere, čak su i smjenjivani, a postoje sumnje da je nabavka izvršena bez odluke uprave, te da je naknadno nabavka uvrštena u plan javnih nabavki za 2016. godinu. Sve ovo predmet je istrage na više nivoa. Kantonalnom tužilaštvu Zeničko-dobojskog kantona u julu mjesecu prošle godine dostavljena je anonimna krivična prijava vezano za navodne nezakonitosti u postupku nabavka opreme širokočelnog kompleksa za eksploataciju uglja u rudniku mrkog uglja Kakanj. Na osnovu navedene anonimne krivične prijave formiran je predmet u ovome tužilaštvu, te je izdat nalog Federalnoj upravi policije za provođenje istražnih radnji. Istraga je otišla i dalje. Dokumentacija već izuzimana i iz rudnika Kakanj, ali i iz Elektroprivrede BiH koja je provodila tendere. Da li se radi o mogućim višemilijonskim malverzacijama prilikom ovih nabavki, pitali smo i državno tužilaštvo. Bez detalja stiže potvrda, formiran je predmet. Poštovana, formiran je predmet po anonimnoj prijavi o nezakonitim nabavkama po tenderu. Navodi prijave će biti preispitani u pogledu ocjene nadležnosti tužilaštva Bosne i Hercegovine i tačnosti sadržaja navoda prijave. Tačnost navoda pokušali smo i sami provjeriti. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine nismo dobili odgovor. U rudniku Kakanj su stigli analizirati naš upit, pa zaključili da naša pitanja zadiru u poslovnu tajnu. Prevedeno, to je novi perfidni način za obilaženje javnosti, pa je očekivati da bi u buduće sve što bi moglo ukazivati na kršenje zakona ili korupciju u našoj državi moglo postati poslovna tajna. A zapravo su javno preduzeće i javnost ima pravo da zna. Ono što je problematično jeste da je Elektroprivreda netransparentniji ugovorni organ, odnosno institucija koja je u sistemu javnih nabavki. Veoma je teško doći, odnosno praktično nemoguće, do ugovora i do izvještaja o realizaciji tih ugovora. Federalni rudarski inspektor potvrđuje da je bilo odstupanje u odnosu na projektnu dokumentaciju u rudniku Kakanj, a ovo je i potvrda da je nabavljeno nešto što nije trebalo biti nabavljeno. Ovi su Kakanj dobili su kompletne sekcije. Znači, kompletne sekcije su već bile montirane van na platovu i onda i nisu mogli spustiti sistem gornje šine, nego su išli na sistem donje šine koji su naknadno znači, poručili od dobavljača opreme. Tuda je bilo teško istovremeno da se kreću radnici i da se vrši transport te opreme. Znači, oni su promijenili redovne pute, okrenuli se na ventilacijni niskop koji je isto tako tu blizu, novi ventilacijni niskop, dobro građen, tako da su radnici znači, usmjereni da se kreću po tom ventilacijalnom iskopu, a ovaj dio je transportni hodnik iskorišten za dopremu i montažu te opreme. I to nije bio jedini problem sa ovom opremom. Godinu dana pripremane su jamske prostorije kako bi se oprema mogla ugraditi sa donjom šinom. Podešavana je visina, širina i postavljana nova podgrada. Potrošene su hiljade dnevnica da bi se jama prilagodila montaži opreme. I nije neki veliki problem bilo, osim što su kod svih ovih širokih čela mašine za dokopavanje malo možda pomeni predimenzionirane, malo su znači prevelike i prevelika mašina odmah traži komfornu sekciju, komforan radni prostor.
I drugi iz struke upozoravaju isto. Osim što oprema mora biti kompatibilna sa postojećom, mora biti prilagođena i uvjetima u rudnicima. Za dugovječnost rudnika je bitan ugovor šta vam prodavac isporučuje. Ako je to vijek mašine koja radi ili kompleksa, ili ako je previše gabarita ne odgovara našim, kako da kažemo, rješenjima, poljima, onda se može desiti da usred slabijeg napredovanja, sporog napredovanja, da dođe do blokiranja kroz utjecaj podzemni pritisak. Sumnje su također da je široko čelo došlo već korišteno. Pojedine sekcije su navodno bile pjeskarene i farbane, a kroz korištenje se pokazalo da je oprema napravljena od loših materijala, ima oštećenja kao da je radila već 20 godina. Sumnja je da je samo po ovom osnovu oštećen budžet za pola miliona maraka. Ovdje međutim negiraju. Formirana je komisija od iskusnih inženjera da rudnik Kakan, koji su prema ugovoru, znači prema ugovoru, izvršili prijem opreme. Znači i po kvalitetu i po količinama. I o tome su oni sačinili zapisnik, jel, potpisali, i on to normalno je da su odgovorni su, jel, posle tog svog potpisivanja, ako ima takvih nekakvih problema. Znači ja ne znam za takve probleme i nije to naša nadležnost. Svi imaju interesu da to izanaliziraju, pa ukoliko se utvrdi da postoji takva anomalija, onda ako postoji garancija, ovo malo prije što sam rekao, znači onda se kroz garanciju može primjedovati i tako dalje. Ovome u prilog i informacija da trenutno u Kakanjskom rudniku tim poljskih rudara dovodi opremu u ispravno stanje jer ne daje željene rezultate. Angažirani su preko Becker Warkopa. Sve ovo moglo je proći, kako nam tvrde upućeni, mnogo kvalitetnije i jeftinije. Na tržištu širokočelna oprema u kompletu košta samo 10 miliona maraka sa rezervnim dijelovima. Dakle, istraga bi trebala pokazati zašto sumnjiva nabavka, te kome i kako je namješten posao. Ova matrica vodi i dalje u rudnik Zenica. Pobjednik opet Becker Warkop, posao 19,7 miliona maraka. I ovdje je isporučeno široko čelo koje se nije moglo spustiti u jamu postojećim transportom. Donja šina je nabavljena, posuđena od Kakinja. Šina je sve vraćena. Praktično, to su nam bila najbolja rješenja, najbolja tehnička rješenja, gdje se praktično i obrađeno projektnu dokumentaciju, ona i posuđen je dobar dio donje šine iz Kakinja i ta šina je njima sva vraćena. Dakle, scenarij isti. Isti navodi o falsifikovanim dokumentima i žalba drugog ponuđača, češkog tima šinerija. U telefonskom razgovoru zastupnici ove kompanije potvrdili su nam da su se žalili, ali ih je Ured za žalbe Bosne i Hercegovine odbio. Ključnu ulogu u tome je, kako nam tvrde izvori, imao član ureda Dragan Vukajlović, za što je navodno dobio i novčani iznos od 150.000 maraka. Pitali smo za ove navode, ali odgovor nismo dobili. U vezi sa zahtjevom za izjavu Dragana Vukajlovića obavještavamo vas da isti nema ovlaštenje da daje izjave ispred ureda za razmatranje žalbi. Vrijedi podsjetiti da je Vukajlović 2016. godine hapšen, nakon čega je priznao da je primio 40.000 maraka mita od Siniše Dodika kako bi njegovoj firmi Elektrounion omogućio da nezakonito stekne 3,5 miliona maraka. Zastupnici tima Šinerija nisu htjeli javno govoriti o ovim tenderima zbog budućeg poslovanja. Tvrde da su imali najpovoljniju ponudu, no to je tako u državi u kojoj se tenderi okončavaju, tvrde rudari, po staroj izreci po kojoj je i vuk zelen, ako djete tako kaže, pa posao uvijek dobijaju isti. Uglavnom se radi praktično o postupcima koji su netransparentni, koji se vode na postupke koji nisu predviđeni zakonom i u kojima se tehničke specifikacije, odnosno tenderska dokumentacija, namješta određenom ponuđaču. Odlučujuću ulogu u ovoj nabavci imao je navodno Zajem Hrvat, uposlenik Elektroprivrede i vječiti predsjednik komisije za tendere. On je na čelu iste komisije u rudniku Breza, čije su ponude otvorene 15. decembra. U telefonskom razgovoru tvrdi sve je zakonito i štiti se kodeksom zbog kojeg navodno ne može davati izjave. Ako je na tender izašao, preciziraju u rudniku. Ja, sticam okolnosti, znam koje su firme. Dvije su poljske firme, jedna je češka ili slovačka firma. Te mašine ili tako zove. Češka ili slovačka firma, ne znam čija je tačno, jer nisam član komisije, samo su dva člana iz rudnika tamo u komisiji. Druge dvije su firme iz Poljske, znači. Jesu to Becker, Warkop i Famur? Famur je jedna firma, Becker, Warkop je druga firma.
Zajmović tvrdi detalje ne zna, ali prema našim saznanjima T-Machinery opet je imao najpovoljniju ponudu. Međutim, tvrdi nam izvor, po samom otvaranju zajm Hrvat iz komisije odmah je ustvrdio da tenderska dokumentacija T-Machinery-a nije dobra, iako je riječ o približno 700 stranica dokumentacije, a ponude druge dvije firme će razmotriti. Riječ je o ponudama firmi Famur i Varkop koje zastupa ponovo Viktor Milić. Tvrde nam da su svojim ponudama firme Famur i Varkop probile budžet za 5 miliona, ali i pored toga tender nije poništen. Zbog ovakvih detalja ne čudi sumnja da zbog malverzacija sa tenderima Elektroprivreda BiH gubi milione. Analiza javnih postupaka u Elektroprivredi je pokazala da od preko 10.000 postupaka samo 1.500 su bili otvoreni. Godišnje za ovu namjenu imaju 1.400.000.000 maraka, što ukazuje da je kontrola itekako potrebna. Međutim, i pored niza sumnji, sankcije nema, a kazne se ne boje. Do 2014. godine Ured za razmatranje žalbi više nema mogućnosti izricanja sankcije, nego se praktično upućuje na sud. Znači, pokreću se prekršajni postupci koji traju po 3-4 godine i, nažalost, Ured za razmatranje žalbi čak ne pokreće ni te prekršajne postupke. Sve su učinili da ni žalbi ne bude, skupi to posao. Taksa za žalbu košta 10.000 maraka, a kazna za ono koji prekrši zakon o javnim nabavkama samo 3.000. Zato se usuđuju, tvrde nam u rudnicima, štampati čak i etikete kako bi prikazali da su kupili visoko vrijedno ulje za rudničke mašine, a zapravo je riječ o ulju u pola niže cijene. Dakle, dovoljno prostora za malverzacije i mutne poslove. A oni ovdje nisu više ni crni, već mrki, čak i više od uglja kojeg kopaju rudari stotinama metara pod zemljom, ne znajući šta rade oni na površini u udobnim direktorskim foteljama u ime humanizacije koja to nije. Ni zadrugari više nisu što su bili. Ove sadašnje karakterizira pranje novca, krivotvorenje isprava, krađa ličnih podataka, sve to da bi se od države otelo i na kriminalan način zaradilo. Priliku su pronašli u zapošljavanju studenata, pa na konto djece koja jedva čekaju povremeni posao, zloupotrebljavali njihove podatke, zaključivali fiktivne ugovore, prljavi novac uvlačili u sistem. Kantonalno tužilaštvo Sarajevo vodilo je opsežnu istragu i preciziraju. Kriminal je dokaziv, oprani su deseci miliona maraka. Odbrana negira, a isti je interes okupio bosansko-hercegovačke i crnogorske državljane, te salone, bankarske opreme, građevinske firme, javno preduzeće. 8 godina je djelovala zadruga organiziranog kriminala. Merila Dizarević. Sanel Đalić u Sarajevskoj čaršiji poznat je kao Simpo. Uvezao je građevinske firme, kurirsku službu, salon bankarske opreme, call centre, računovodstvene agencije, ali i javno preduzeće. Okupljeni oko istog interesa, lakog i parali, a u suštini nepostojećeg posla varali su državu. I supruga je bila dio akcije. Enisa Đalić i Sanel Đalić svjesno i sa htijenjem organizovali i rukovodili grupom za organizovani kriminal, formiranu u smislu člana 2.18 Krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Supružnici su u jednomjesečnom pritvoru zajedno sa još 7 osumnjičenih, ostali na slobodi pod mjerama zabrane. Priča od starta kompleksna, ali sistem dobro uhodan, tvrdi tužilaštvo i ukazuje. Ovo su firme i njihovi vlasnici koji čini organiziranu kriminalnu grupu. Ključan je lead-in iz Sarajeva, riječ je o privatnoj agenciji za posredovanje u zapošljavanju. Prema ovom dokumentu osnivač je Sanel Đalić, a informacije o poslovanju ove agencije na površinu su isplivale 2016. godine nakon nadzora inspektora porezne uprave. Tada je utvrđeno da Leading posreduje u zapošljavanju studenata i đaka, iako nije registrirano kao studentska zadruga. Za pružene usluge posredovanja u zapošljavanju naručiocima posla izdavali su fakture, odnosno porezne račune. Na njima su imena navodno angažiranih lica, cijena angažmana, provizija agencije i PDV obračunate na tu proviziju. Uz porezne račune nalazile su se i takozvane upute za rad. Na osnovu takvih faktura klijenti bi za navodne usluge firme Leading plaćali preko računa. Potom bi predstavnik firme Leading podizao novac sa bankovnog računa i položio ga u blagajnu odakle je vršena gotovinska isplata studentima. Međutim, došlo se do saznanja da nema evidencije isplate niti potpisa o primanju novca od strane navodno angažiranih lica. Inspektori porezne uprave su utvrdili da je na navedeni način društvo Leading osobama koje nikad nisu ni angažirane bile za bilo kakav posao isplatilo u gotovini putem svoje blagajne iznos veći od 42 miliona maraka. Dakle, dokaza da su ove pare isplaćene onim koji su navodno obavljali poslove nema. Lažne usluge zapravo su bile paravan za ubacivanje prljavog novca u legalne tokove, sumnje su kantonalnog tužilaštva Sarajevo.
tako što su fingirali pravne poslove, zaključivali fiktivne ugovore o poslovno-tehničkoj saradnji, ugovore o pružanju usluga i vršili neutemeljene transakcije radi finansijski neopravdanog izvlačenja gotovog novca i izbjegavanja plaćanja obaveza propisanih poreznim zakonodavstvom, a sve sa ciljem prikrivanja ili pokušaja prikrivanja porijekla tog novca. Zbog navedenog, firma Leading je ugašena, ali su Đelići otvorili novu. Na ovoj adresi u Sarajevskom naselju Malta registrirali su društvo S-Lider i to kao privatnu agenciju za posredovanje pri zapošljavanju. Direktorica društva, osumnjičena Enisa Đelić, tvrdnje su kantonalnog tužilaštva Sarajevo da su Đelići nastavili sa istim poslom kao u Leadingu, zloupotrebljavali imena, lažirali uvjerenja o svojstvu studenata sa oko 40 različitih školskih ustanova, najviše sa Prirodno-matematičkog fakulteta u Sarajevu, čak njih 4000. Pravili računa za poslove koje se u stvarnosti nikada nisu desili. Odbrana Enisa Đelić na sve, a posebno na prijedlog za mjere pritvora, je kratko. Odbrana se svakako protivi ovako dostavljenom prijedlogu, prije svega što isti smatra paušalnim. Ono što su porezni inspektori otkrili, zakonito presretnuti razgovori su potvrdili. Đelići sa ostalim članovima koji se sumnjiče da su dio organizirane kriminalne grupe, u komunikaciji nisu dogovarali angažiranje radne snage. Pod tom je krinkom lažnog angažmana studenata zapravo pran prljav novac na koji državi nije plaćen porez. Enisa Đelić i Sanjal Đelić transferisani novac sukcesivno u dogovorenom neto iznosu u gotovini podizali sa računa, nevjerodostojnom knjigovodstvenom dokumentacijom pradali neosnovane isplate iz blagajne i lično ili putem posrednika predavali na ruke članovima grupe, a ostatak novca obračunat u vidu provizije za izvršene usluge u iznosu od 8-10% dogovorenog neto iznosa za povrat, navodnom naručiocu posla, osumnjičeni Enisa Đelić i Sanjal Đelić zadržavali su za sebe. Kakav je razlog bilo koga da plaća nekom 8-10% ako je porez u ovoj državi 10%? Platite porez na prihod koji imate i uzmijete svojih ostatak novca. Platite 10%. Zašto bi davao nekom 8-10% i činio krivično djelo? Odbrane osumnjičenih osporavaju i zakonitost presretnutih razgovora. Dok se ne dokaže za nas su to nezakonito provedene posebne istražne radnje. Što se tiče osnovane sumnje, ja neću posebno obrazlagati, nemam ni ove dokaze. Tužioci su tražili da se odbranama iz razloga da se obezbijedi dalja istraga ne dostavljaju. Tužilaštvo ističe, razgovori su zakonito presretnuti, a drugi izvori iz istrage nam tvrdi da je prilikom telefonskog razgovora jedan od uhapšenih vlasnika firme tražio način da novac koji nije prikazan poreskoj vrati u čiste tokove. Riječ je o 150.000 maraka. Uplaćen je na račun S-lidera. Podignutu gotovinu Đelići umanjuju za iznos provizije, pa ostatak predaju u ruke naručioca posla, odnosno sada osumnjičenih članova grupe za organizirani kriminal. Rađeno je to najčešće u ovoj zgradi, prostorijama društva S-lider Sarajevo. Među posrednicima je i osumnjičeni Husein Borišić, čija odbrana tvrdi da posredovanje za posao nije krivično djelo. Ovo nije počinio nikako krivično djelo, niti učinio neke nezakonite radnje, već je samo dovodio u vezu neke od svojih prijatelja i poznanika sa drugim prijateljima ovdje osumnjičenim, prvo i drugo osumnjičenim, Đelić Enisom i Đelić Sanjalom. Ovaj stambeni objekt gradili su i studenti i projektovali čak, ali samo na papiru. Vlasnik i direktor firme Mibral, koja je duhove zapošljavala, je Milan Bralović, jedan od osumnjičenih. Njemu su određene mjere zabrane, a izvori nam tvrde da je njegova firma na osnovu fiktivnih poslova isplatila oko 4 miliona maraka. Sam Bralović mnogo zna, baš kao i Nihad Bilić, direktor firme Best & Team, koja ima call center. Iznosi da je kontakte sa firmama Leading i S-Lider uspostavio preko posrednika Huseina Borišića, a odbrana tvrdi da je do angažmana privremenih radnika došlo zbog preseljenja firme. U ovom je prijedlogu dalo bi se očekivati da je moj bratnik stajao na vratim, pa u svakog tog koji je dolazio na te povremene i privremene poslove da traži identifikacioni dokument pored svog posla koji ima, pa da ga vodi tamo gdje će raditi, treba čistišta, tako da je to jasno. On zaista ne zna da li su to bili studenti, da li nisu bili studenti, da li je to bio Alija ili je bio Adem ili je bio Marko i tako da. On je zatražio 15 radnika.
Pretrese objekata i stanova osumnjičenih na 30 lokacija širom kantona Sarajeva pokazale su da uopće nema ugovora sa studentima. Ne postoje evidencije njihovog prisustva na radu, vremena provedenog na poslu, niti izveštaj o obavljenim poslovima. Ugovore su dakle zaključivani između firmi i agencije Đalića, a na svakoj fakturi stoji ustaljeni opis angažmana, pomoćni poslovi. Čistili su studenti ove zelene površine na području općine Novi Grad, barem na papiru. U praksi oni ovdje, tvrde istražitelji, nikada nisu ni bili. Javno preduzeće Lokom ih je preko Đalića angažiralo, a zbog sumnji u pritvoru je direktor ovog javnog preduzeća Ramiz Duraković. Odbrana tvrdi, posao direktora nije da provjerava da li je ko od angažiranih osoba na posao i dolazio. On vidi da je plat očišćen, kad je plat očišćen, on plati. I tako je to. Nijedne fakture preko 837 maraka koje njega nema za 3 godine. To je tih 50.000. Fakture od 800 maraka, fizički rad. A gdje su te milijone? I on je svjestan toga. Moguće da, moguće da su agenciji pisali da su neki ljudi studenti, da nisu studenti, da, nije, da su ne znam to. Ali on je sve što je plaćao, što je naručio da mu se uradi, njemu je urađeno i on je to platio. I upravni odbor ovog preduzeća brani svog direktora. Kažu, ništa od kriminala. Sve i da su tačne informacije da navedena zadruga nije adekvatno vršila uplatu poreza za angažman lica, u ovom slučaju iznos tog poreza ne može prelaziti cifru od 5 do 10 hiljada konvertibilnih maraka, što je smatramo predmet poreskih inspekcija, a nikako ovako spektakularnih akcija, barem kada je Lokom u pitanju. Želimo da vjerujemo da ovaj proces nema političku pozadinu. SDP žestoko je ovo osudio. Preduzeće koje je osnovano s ciljem da bude servis građana, danas se bavi svim i svačim sa sudskim epilogom koji slijedi. Načelnik Semir Efendić mora snositi odgovornost, jer to što se radilo u preduzeću se radilo pod punom kontrolom opštine Novi Grad Sarajevo, znači sekretara, pomoćnika i šefova službi koji su bili vezani za te djelatnosti, i zbog toga ova priča, nevezano za ono što će pravosudni istražni organi raditi, mora imati svoju političke konsekvence konkretno u opštini Novi Grad. Pa ja moram reći da sam ja ponosan na rezultate rada Lokoma u proteklih 4-5 godina. Tako da mislim da SDP bi ipak trebao malo razmisliti o stanju u kojem su ostavili Lokom sa 100.000 maraka gubitka u 2012. godini. Pokazat će se u međuvremenu da je posebno sporan rad higijenskog servisa koji je pod nadležnošću ovog javnog preduzeća. A kada je riječ o sveukupnoj akciji, iznos novca za koji se smatra da je od 2010. do sada opran, mjeri se desetinama miliona. Izvršene su i provjere putem Finansijsko-obavještajnog odjela Državne agencije za istrage i zaštitu, i utvrđeno je da postoje evidentirane transakcije, takozvane povezane transakcije o podizanju gotovine za vrijeme firme Leading DOO koje je vršio Sanel Đalić i koje su u tom trenutku premašivale 40 miliona konvertibilnih maraka, a za period poslovanja firme S-Leader DOO Sarajevo, odnosno nekad od početka prošle godine, do danas izvršenim provjerama utvrđeno je da su isti sa računa tog lica podigli iznos od preko 1.300.000 konvertibilnih maraka. Moj branjenik je direktor javnog preduzeća Lokom DOO Sarajevo. Kako je to Lokom stekao novac? Jel krađom, jel prevarom, jel razbojništvom, trgovinom ljudima, ne znam na koji način. Dakle, koje je to predikatno, mislim, govorimo o dijelu koje je supsidijarno, koje je vezano za neko drugo djelo. Tog djela nema, nego pada iz nebesa jedno, uf, ti si opro novac. Kako sam, koji sam novac? To je moj legalni novac. Ja, moj legalni novac, firma. Ja sam uvjeren da se ovdje ne može na ozbiljan način utvrditi osnovana sumnja u vezi krivičnih djela za koja se moja branjenica sumnjiči bez ozbiljnog financijskog vještačenja, ogromne financijske dokumentacije, a što bi moglo biti predmet vještačenja u narednom periodu od više mjeseci. Vještačenja će svakako biti, a novi dokaz za sve je više. Saslušano je do sada 10 osoba čija su imena bila na lažnim uvjerenjima fakulteta. Izjavili su da nikada nisu čuli za privatnu agenciju Leading Sarajevo, niti su ikada preko nje obavljali bilo kakav posao. Provjere su vršene i na fakultetima za koja su pronađena uvjerenja
o statusu studenata i đaka koja su se nalazila u okviru firme Leading d.o.o. Sarajevo, a većina studenata na koja imena su ta uvjerenja izdavana zapravo uopšte nisu ni bili studenti tih fakulteta. U odnosu na ova uvjerenja, samo sa prirodno-matematičkog fakulteta u pretresima u firmi Leading pronađeno je preko 4000 uvjerenja potvrda koje glase na različita imena, dok je samo 74 imena evidentirano na tom fakultetu kao imena i prezimena lica koja odgovaraju licima koja su zaista i bili nekada ili su u tom trenutku bili studenti na prirodno-matematičkom fakultetu. Naša su saznanja da se imena 10 saslušanih svedoka nalaze na čak 209 lažnih uputa za rad pronađenih u Leadingu. Za lažne usluge pojedini vlasnici direktori osumnjičenih firmi su na bankovni račun Leadinga uplatili više od 2 miliona maraka. U više od 8000 dokumenata koji su pronađeni pretresom privatnog vozila Đalića evidentirani su iznosi za podizanje novca i isplatu firmama s kojima su bili u nezakonitim radnjama. Pronađene su i brojna uvjerenja fakulteta bez broja i datuma, pa odatle i sumnje da su krivotvorena. U stanu Đalića pronađene su i 62 bianco uvjerenja sa prirodno-matematičkog fakulteta, ovjerene pečatom fakulteta bez ispisanog datuma. Jedan od osumnjičenih je i potvrdio da je nabavljao lažne potvrde sa PMF-a, ali i drugih fakulteta na osnovu zahtjeva osumnjičene Enise Đalić. Prema tvrdnjama izvora, akcijom zadruga otvoren je traga koji vodi i do osoba iz političke sfere, te do novih javnih preduzeća gdje su zloupotrebe značajno veće. Istragom kantonalnog tužilaštva Sarajevo zajedno sa SIP-om, OS-om, UP-om kantona Sarajevo i Federalnom poreznom upravom obuhvaćeno je 211 firmi na području cijele federacije. Profesor u Bihaću sebi upisivao lažno održane časove u Šičariju, tako 24.000 maraka, što se zna. Za neke će suma biti sitna, drugima ogromna, ali suština je da profesor treba da obrazuje, a ne da krade. Takav radi, baš kao inspektor koji je uzimao mito, hapšen dva puta, i doktor također, ali se bez ustezanja vratio na posao. Ista priča u Bosni i Hercegovini sa ljudima u optužnicama od državnog parlamenta do najnižih instanci. Nema suspenzije, a oni iz politike koji su još uvijek samo pod istragom ili sumnjivi, bivaju suspendirani, ali na ambasadorske pozicije. I Krajina svoje diplomate ima. Ajde Štilić. Prevare, iskorištavanje položaja i utjecaja, kršenje ustava, bogaćenje na račun građana koji bi morali zakonima biti zaštićeni. Zbog toga se prošle godine hapsilo u Ukrajini. Struktura je raznolika, znači počev od direktora javnih ustanova, policijskih službenika, kantonalnih inspektora, doktora itd. Ima svega. Ali malo je konačne pravde. Drugi put u istoj godini za slično krivično djelo u dva različita slučaja uhapšen je inspektor rada u kantonalnoj inspekciji USK Amenar Muratagić. Za prvo, zloupotreba položaja ili ovlaštenja početkom 2017. uhapšen je u akciji registrator, zašto mu je i potvrđena optužnica. A onda krajem godine biva ponovo uhapšen za drugo krivično djelo. Policijski službenici sektora kriminalističke policije Odsjek za sprječavanje privrednog i kompjuterskog kriminala i korupcije su lišili slobode jedno lice u prostorijama kantonalne uprave za inspekcijske poslove. Dakle, korupcija, pa bez obzira na to, ovdje je moguće da uhapšeni inspektor koji je do zaključenja ovog priloga dane provodio u pritvoru, a potom nije želio govoriti o ovoj temi, biva vraćen na posao, ostaje u istoj fotelji i nakon što mu je potvrđena optužnica. Vrtlog nedovršenih, neuvezanih zakona sa podzakonskim aktima, statutima, stavljanja na volju da li će etičnost preovladavati u primjeni normi koje bi morale garantovati temelje pravednog društva, omogućile su da Muratagić i nakon navodnih zloupotreba bude inspektor u inspekciji, u kojem međuvremenu dolazi do smjene direktora, pa onaj koji je trebao da provede disciplinski postupak to nije uradio. Pratio sam situaciju, zatekao sam inspektora na radnom mjestu. Kakva je situacija tad bila? Da li je suspendovan, na koliko je suspendovan, da li je vođen disciplinski postupak, da li su mu oduzeta neka prava, ovlaštenja i sl. Ne, ono što sam ja tražio indirektno ovakvu informaciju, sam dobio da je bio nakon
izrečena je bila mjera zabrane pristupa 60 dana i to je bilo rješenje. Nakon toga inspektor se vratio na radno mjesto. Disciplinski postupak, koliko ja znam, nije vođen. A morao je biti vođen i tada, ali i sada. Međutim, o disciplinskom postupku u Unsko-sanskom kantonu nema ko da odlučuje, jer ova komisija ne postoji već skoro pola godine. Pravni vakum očigledno je permanentno stanje. Treba spomenuti da je i u toku sudske suspenzije Muratagić bio zbrinut, primao je platu u punom iznosu. Inače, suspenzija ili udaljenje s posla kao institut osiguranja nije prepoznata u važećem zakonu o radu, ali potrebno je i još papira na nižim nivoima. To ne znači da institut suspenzije ne postoji u pravnom sistemu Bosne i Hercegovine, nego znači da se ili posebnim propisom kod određenih kategorija kao što je državna služba, policija, sudska policija itd. ili pravilnikom o radu ili nekim drugim internim aktom poslodavca uređuje pitanje suspenzije. Sistem hoću neću Muratagiću je donio blagorečeno mnogo. Ovo je njegov posjed u blizini Bihaća, dvije vikendice u mirnom dijelu kraj same obale rijeke Une, odmor za dušu i tijelo. Još su tu i voćnjak, zemlja, sve ovo bilo je predmet pretresa bihaćke policije. Nezvanično sagradio je ovo od darovanja. Njegovo hapšenje krajem godine pokazalo je i zašto cvjeta siva ekonomija, te zašto radnici nisu prijavljeni. Očigledno, podmićivanje inspektora rada manje košta nepoštenog poslodavca. U vremenskom periodu od 2009. do 2015. godine u Bihaću prilikom vršenja inspekcijskog nadzora kod privrednog subjekta iz Bosanske Krupe u više navrata primao je dar u vidu novca i drugih oblika koristi. Bolan je ovo poraz pravde da inspektor koji bi morao štititi radnička prava dva puta dolazi pred sud osumnjičen i biva optužen za krivična djela koja su posljednjih 20 godina našu državu doveli u vrh liste najkorumpiranijih zemalja svijeta. Inspektor je državni službenik, a inspekciju je Muratagić, ukoliko se dokaže sve ono što mu se stavlja na teret, za sebe skupo naplatio, a pravnu državu jeftino je prodao. S obzirom da je državna služba jedan od najčasnijih poslova koji se u jednoj državi može obavljati, jer ovlaštenja državnih službenika proizilaze zapravo iz ustavom datih ovlaštenja. Ima u našoj zemlji i oni koji su kršili ljudska prava, pa tek nakon toga bivaju unaprijeđeni. Ide se toliko bezobzirno da postaju i ambasadori. Priča druga, 2011. tadašnjem načelniku Sanskog mosta Sanjinu Halimoviću zbog neizdavanja urbanističke saglasnosti tražene još 2002. godine stigla je presuda. Išla je u korist investitora Suada koji je namjeravao izgraditi sportsko-rekreativnu oazu na obalama Sane, čekao 9 godina na odgovor općine, pa na kraju kantonalni sud u Bihaću presuđuje za povredu osnovnih ljudskih prava i sloboda opisanih u Ustavu Federacije BiH. Utvrđuje se da su općina Sanski most i Ministarstvo građenja USK te odgovorna lica izvršili povredu ljudskih prava i osnovnih sloboda zagarantovanih Ustavom Federacije BiH. Ovo je presuda iz 2011. godine nakon koje je načelnik Halimović kao kadar Stranke demokratske akcije biva unaprijeđen u federalnog ministra poduzetništva i obrta. O poduzetništvu i izgradnji vikendica imovinskom kartonu presuđenog kršitelja ljudskih prava Sanjina Halimovića nešto ćemo kasnije. O tome kako poduzetništvo u Sani biva uništeno ćemo sada. Jedan sportsko-rekreativni kompleks sa autokampom za koje sam imao već dogovorene firme koje su bile zainteresovane za slanje turista. Od te 2002. do dana današnjeg, osim problema, u principu ništa nisam riješio. Karagić ni danas nema saglasnosti za izgradnju. Ima zato sudskih troškova. Da apsurd bude i veći, Halimoviću kantonalni sud presuđuje u upravnom, a ne krivičnom sporu. A trebalo bi biti drugačije, jer kršenje ljudskih prava sistemski potkopava demokratsko uređenje, koje je, ako je suditi po ovom, samodeklarativno u našoj zemlji. Po meni ta presuda, znači ako nema epitet krivične presude, trebala bi na neki način alarmirati pravosuđe da istraže i eventualne elemente krivičnog djela. Ali ni ova presuda, kao i još 5 krivičnih prijava protiv Halimovića, koje su tokom godina podnošene kantonalnom tužilaštvu u Bihaću, nisu istražene. A Halimović i dalje napreduje. 2015. godine biva imenovan za ambasadora pri OSCE-u i drugim međunarodnim organizacijama u Beču. Tako bosanska diplomatija dobija još jednu mrlju na svom portfelju. A predsjedništvu naše zemlje iz Fondacije Centar za javno pravo biva upućena inicijativa za opoziv Halimovića. Godinu dana poslije stiže odgovor u kojem stoji da inicijativa nije ni razmatrana. Zbog čega? To je iz razloga što postoji džentlmenski dogovor u predsjedništvu, da nijedan od članova predsjedništva neće dovoditi u pitanje izbor ambasadora kojeg napravi drugi član predsjedništva, niti da će pokretati
opoziv ukoliko se ne radi o njegovom izboru. Od džentlmenskog ponašanja daleko je i ambasador. Nije odgovorio ni na jedno naše pitanje, a zvali smo sedmicama i uvijek čuli slično. Ambasador, imate trenutno sastanak. Zamolio, ako možete poslati, molim vas, na naš e-mail pitanja. I poslali smo. Pitali ambasadora Halimovića da li je njegovo imenovanje nezakonito ili barem u neskladu sa etičkim i moralnim principima funkcije koju obavlja. I ništa. Zato gorak okus apsolutne pravne nesigurnosti ostavljaju građanima manipulacije zvaničnika političkih prvaka. U presudi samoj, znači, sudska zabrana je izrečena za nastavljanje povreda koje su, nažalost, još više došle do izražaja. Sistem takav je napravljen, nažalost, i u tužilaštvu i u pravosuđu i svugdje, da je sistem samo zaštite političara, državnih službenika. Tako da je to borba bez kraja. Sljedeći korak nas vodi u kantonalnu bolnicu Bihać, gdje je tek nedavno penzionisan ortoped dr. Ante Šantić. Uhapšenik, osuđenik, pa opet uhapšenik. Podsjetimo, dr. Šantić je bio predmet pisanja našeg magazina, pa uhapšen i pušten pod sumnjom da je skupa sa Sanelom Okićem, vlasnikom jedne ortopedske kuće, falsificirao obrasce za izdavanje ortopedskih pomagala. Do tada zaboravilo se da je ranije, i to 2014. godine, Šantić pravomoćno presuđen za krivično djelo podstrekavanje na krivično djelo iznudu. On je to i priznao, dobio uslovnu kaznu od 10 mjeseci i vratio se u svoju ordinaciju u kantonalnoj bolnici. Nisu ga u bolnici ni suspendirali ni ograničili u radu. Idu toliko daleko, kažu nam, nisu znali. Disciplinski postupak protiv doktora Šantića, kao i sankcije, mjere zabrane i ograničenja nisu provedene, jer je navedenom licu prestao radni odnos u kantonalnoj bolnici, te u konkretnom slučaju ista nije, izuzev medijskih informacija, bila obaviještena o navedenom. Očigledno u bolnici pate od hronične neobaviještenosti, pa na naš upit da li nakon pravomoćne presude općinskog suda dr. Šantić u nastavku rada u bolnici je imao ikakva ograničenja ili sankcije, odgovaraju. Obzirom na sve eventualne kvalifikacije koje su navedene u konkretnom slučaju, imenovani iste nije počinio tokom direktnog rada u kantonalnoj bolnici. Međutim, iz presude je jasno da su u bolnici znali da je Šantić iznudu izvršio upravo u svojoj ordinaciji u kantonalnoj bolnici, jer upravo jedan od dokaza tužilaštva bilo je otpusno pismo iz oktobra 2014. Vratimo se još jednom ambasadoru Halimoviću. Dok je izbjegavao da od 2002. potpiše urbanističku saglasnost Suadu Karagiću, koja ni do dan danas nije riješena, samo desetak kilometara dalje, Halimović u roku kraćem od 30 dana urbanističku saglasnost za izgradnju vikendice na obali rijeke Sane potpisuje svom sinu. Anes je tražio saglasnost 9. juna 2009. 8. jula 2009. godine općinski načelnik putem službe za prostorno uređenje, rješavajući po zahtjevu Halimović Anesa iz Sanskog mosta, donosi rješenje. Daje se urbanistička saglasnost investitoru Halimović Anesu. Halimovićev sin, investitor, kako ga se u ovom rješenju naziva, bio je maloljetnik i nije imao zakonskih mogućnosti da uopće gradi. Ali i tu je zakon zaobiđen, jer se može. Pitanje je i otkud maloljetniku novac za finansiranje izgradnje vikendice. Prema priznanju njegovog oca Sanjina, Anes novca nije imao, a to se vidi i iz ovog imovinskog kartona. Ali zato ima kuću od 110.000 maraka. Imovinski karton Halimovića starijeg, mnogo ispunjeniji. Stan od 150, kuća od 250.000 maraka. Račun u banci sa 55, te osiguranje od 15.000 ali eura. Tako je nekadašnji načelnik i ministar, a današnji ambasador, u finalu težak 540.000 maraka. A godišnje primanje bilo je 56.000 maraka. I njegova supruga je štedljiva. Od 12.000 godišnjih primanja posjeduje stan u vrijednosti od 80.000 maraka, a kao i suprug vjeruje devizama, pa tako što na bankovnom računu, što osiguranja, ima 31.000 eura. Doduše, ima i kredit od 55.000 maraka. Odnedavno Halimovići su bogatiji za još 150.000 maraka. Vikendica maloljetnog investitora, kažu nam naši izvori u Sani, prodana je za taj iznos. U cjelini, politika za pojedince svakako je unosan posao, što više i nije šokantno, ali jeste samo odabir. Izabralo čovjeka koji je osuđen za kršenje ljudskih prava, za šefa misije pri međunarodnoj organizaciji, čiji jedan od primarnih ciljeva jeste zaštita i promovisanje ljudskih prava. Mislim, to govori o apsurdnosti bosansko-hercegovačke vanjske politike.
Ni Bihaćki univerzitet nije ostao bez svog optuženika. Doktora Envera Budimlića, sada penzionera, ali i dalje honorarnog profesora na Fakultetu zdravstvenih studija u Bihaću, tužilaštvo USK tereti za krivično djelo prevara u pokušaju. Nezvanično saznajemo da je čak i osuđen, ali presuda općinskog suda je ukinuta zbog proceduralnih razloga, te se proces iznova vodi. Zvali smo i profesora, slali poruke, tražili njegov komentar. Ali odgovora od Budimlića nema, što i ne čudi, jer kako mreža saznaje, protiv njega se u bihaćkim pravosudnim institucijama vodi čak 7 krivičnih sporova. Optužnica za prevaru koju je potvrdio ovdašnji općinski sud pokazuje da je Budimlić skupa sa Huskom Jukićem, profesorom na Biotehničkom fakultetu, tokom 2007. i 2008. godine lažno evidentirao više od 300 nastavnih sati. Posebnu optužnicu je tužilaštvo podiglo protiv Budimlića jer on sa praksom lažnog evidentiranja održanih nastavnih sati nastavlja i dvije naredne godine. Do kraja 2010. godine profesor bilježi čak 680 lažno održanih časova iz različitih nastavnih predmeta, a račun koji je pokušao naplatiti iz budžeta USK je 23.860 maraka. Barem je toliko dokazivo. Ima svega. Bogaćenje prevarama na račun građana, povećanje ličnog iz budžeta koje pune građani BiH postala je normala. Nedorečene odredbe zakona očigledno odgovaraju zakonodavcima, a to su oni čija imena zaokružujemo na izbornim listama. Sve je to ovu zemlju umjesto pravednijom za običnog građanina napravilo zemljom sve težeg življenja i apsurda. Pitanje je zašto pristajemo na to. U Rovinju vape za radnicima. Fabrike za preradu ribe i ugostitelji uz plaću dodatno daju i smještaj, hranu i prijevoz. Odlaze im ljudi dalje u Evropu, a u cijelom istarskom području je svega 2700 nezaposlenih. Poređenja radi, na birou Tuzlanskog kantona je više od 85.000 nezaposlenih i logično je da će tražiti način da odu. Iz Republike Srpske masovno odlaze čak i mesari u inozemstvo, gdje im je satnica od 12 do 16 eura. Dobro nam je u državi. Gledali ste mrežu. Doviđenja.